Na Škivik bolo spatranje stanu u kulturi u opštini, okreme u galeriji Sava Šumanović, ustanovi od nacionalnog značenja. Jak naglašal državni sekretar, poterašnje sotrudnictvo Ministerstva Srbiji kulturi pokrajinskog sekretarijatu, jak i opštini Šid, dalo dobri rezultati, a tak bude i nadalje. Zato drog Šidski 3 projekti za galeriju prešli i budu finansovani. Podobnu ocenu dali i predsjedatelj opštini Nikola Vasić. Na shacki u galeriji prisustovali i direktore galerije naivne umetnosti Ilijano Mušidze, Horodske biblioteki i kulturnog obrazovnog centra. O finansovanju kulturi u opštini na amaterskim urovnju s te nagodi, na žalj, nje bilo bešedi, hoć opština za 16 hasnovateljog vidvojela za zbudžetu opštini za to drokljem 3 600 000 dinari, co ani polovka od potrebnog.